Samo tehno, ništa nego tehno. Nema bolje glazbe nego što je tehno, nema bolje glazbe. Samo volim slušati tehno, ni jedna druga muzika mi se ne sviđa, samo tehno. Kad lupa frajer po bačvi, a ništa se ne čuje nego samo lupnjeva po bačvi, samo tehno. Samo tehno valja, tehno, ništa drugo. Bolje house, house je bolji.